Jedna od najuspješnijih sezona u Prijedorskoj toplani trebalo bi da bude završena do 15. aprila. Ako zbog vremenskih uslova bude neophodno produžavanje grijanja, dodatne količine energenata su spremne da grejna sezona bude produžena do 1. maja. Iako je ovogodišnja sezona grijanja ocjenjena kao najbolja do sada, u remontnom periodu u Prijedorskoj toplani najavljuju sanaciju kompletne toplovodne mreže. U ulici Prote Mateje Nenadovića, znači F zgrade, zbog velikih problema koje smo imali sa održavanjem statičkog pritiska prema korisnica u to dijelu. Nove ekstenzije vrelovodne mreže u ulici Branislava Nušića za novo izgrađene objekte. Redovne sanacije biće realizovane na području gdje je uočen nedostatak na vrelovodnoj i toplovodnoj mreži u toku grejne sezone. To su znači nekak privremena rješenja koja su urađena u toku samog grijanja i s ciljem izbjegavanja dužih prekida u grijanju korisnika. Trajno se te pozicije rješavaju izmjenom tog dijela cjevovoda. Za jednu sezonu potrošnja mazuta je oko 5000 tona, sa učešćem u cijeni grijanja oko 75%. U toku ljetnog perioda slijedi nabavka energenta kako bi stambeni i poslovni objekti već naredne zimske sezone na vrijeme bili zagrijani.